na jednom mediju da je državni tajnik u Ministarstvu gospodarstva Nino Milatić provodio poprilično ovako zabavno vrijeme sa tvrtkama s kojima ministarstvo surađuje, izdaje dozvole. Je li to sukob interesa? To je čisti sukob interesa i to je zapravo nastavak Milatićeve politike pogodovanja iz razloga kao što pogoduje predatoru Vujnovcu iz razloga što prodaje svoja vina u Konzumu. Na takav način se evo ovako besramno nalazi u stolovima po noćnim klubovima i pokazuje zajedno sa svojom načelnicom iz Ministarstva gospodarstva ne samo jednu besramnost, nego jednu bahatost da im se apsolutno ništa ne može dogoditi iz razloga što visoka politika to štiti i na kraju dana to i gura, jer ne bi se nikako moglo dogoditi na ovakav način, ovako otvoreno izlaziti u barove, u noćne klubove i na takav način dogovarati poslove. Ono što bismo još tu htjeli reći, za sve to zapravo gube lokalne samouprave, jer lokalne samouprave se ne mogu boriti sa tim lokalnim, odnosno s tim moćnicima, kraljevima vjetrova, ostalim tim predatorima koji koriste energetski sektor kao svoj bankomat, jer su to bagatelne koncesije, jako malo se plaća tim upravama i onda te lokalne samouprave vrlo često padaju isto tako na korupciji, na večerama, janjetinama i tako dalje, se ustupaju te koncesije po vrlo malim cijenama, koje se zapravo kad se usporede sa europskim standardom su jako male. Ovo je sad stvarno prešlo svaku mjeru da se čelni čovjek, zapravo druga osoba Ministarstva gospodarstva, ovako nalazi sa ljudima kojima onda i izdaje odobrenja, energetska odobrenja, bez kojih nije moguće izgraditi solarne, vjetroelektrane i tako dalje, i ovo je čisti sukob interesa. Tu i ulogu ima i gospođa Pokrovac, koja vam ima svoj ured koji je kat iznad Ministarstva gospodarstva, koja je često u Ministarstvu gospodarstva i ona je jedna od kreatorica javnih politika unutar Ministarstva gospodarstva sa svojim prijedlozima, koji često idu na stranu ulagača i investitora, od kojih su neki bili za stolom tamo. Očekujete li reakcije nekih institucija nakon ove informacije koje izašlo medijima? Osim par novinara hrabrih koji često istupaju, osim Mosta koji često istupa ovakvim situacijama, u ovom trenutku to ne očekujemo iz razloga što bi takve onda stvari došle do vrha zapravo politike, pošto smo vidjeli u aferi Plin za 1 cent, gdje je Pavo Vujnovac kao krajnji korisnik zapravo tog plina bio u kriznom timu i kreirao tu politiku zajedno sa Andrejem Plenkovićem. Prema tome, ako Andrej Plenković je u tome je zapravo upleten, ako je u tome upleten Ivo Milatić, a zajedno tvore taj farski kartel, su upleteni, dakle oni će sigurno štititi maksimalno da ne bi stradali u tim svim transakcijama koje oni kreiraju i za takve stvari dobivaju apanaž.